Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su novosti Srpske radio televizije. Da čujemo najvažnije vijesti. Mihajlu Čađenović u vozaču lidera nove Andrije Mandića produžen pritvor. I dalje varnice u opoziciji. Vučurović pita demokrate zašto misle da oni mogu da prevaspitaju građane da izdaju tradiciju kada već to nije mogao Đukanović. Safet Kalić podnio tri tužbe protiv države zbog štete koja je nastala na njegovoj imovini tokom trajanja sudskog postupka u kojem su on i članovi njegove familije oslobođeni optužbi za pranje novca, pišu vijesti. Vučić u Briselu razgovarao sa predsjednikom Evropskog savjeta Donaldom Tuskom koji mu je obećao da će Srbija postati članica Evropske unije kada ispuni obaveze. Podizanje optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine protiv četvoro članova Komisije za sprovođenje referenduma o danu Republike Srpske je neprihvatljivo, kaže Milorad Dodik. Sljedeće nedjelje konstitutivna sjednica Kosovske skupštine najavio Haradinaj. Srpska pravoslavna crkva danas obilježava slavu posvećenu Kozmi i Damjanu, u narodu poznatu i kao sveti vrači. Ovi sveci se smatraju zaštitnicima ljekarske profesije, osim u hramovima Srpske pravoslavne crkve i pravoslavnim domovima. Ovaj praznik se obilježava i u mnogobrojnim zdravstvenim ustanovama koje svetitelje i ljekare slave kao zaštitnike svoje profesije. Prema predanju, svetitelji su pomagali i liječili ne tražeći za uzvrat ništa radi dobitka i bogaćenja, već Boga radi, pa su u narodu poznati kao sveti bez srebranici. Sveti Kozma i Damjan, braća po tijelu, rodom iz Azije, sijali su dobrim dijelima, pa dobiše od Boga dar isjeljenja i darovaše zdravlje i dušama i tijelima, liječeći svaku slabost i svaku nemoć, zapisao je vladika Nikolaj Velimirović. Zapisano je također da je Kozma ljuto zamjerio Damjanu kada je od paladije žene koju su izliječili od teške bolesti uzeo tri jaja i da je čak tražio da ga po smrti ne sahrane pored brata. Damjan i Kozma su po hrišćanskim predanjima ostali upamćeni po tome što su besplatno liječili. Nisu pravili razliku među svojim pacijentima po nacionalnosti i vjeri. Jedino što su tražili za uzvrat od svojih pacijenata bilo je da ne izgovaraju ime Hristovo uludo, čak i ako ne žele da prihvate hrišćanstvo. Svetitelji su sahranjeni jedan pored drugoga u mjestu Feremanu. Svetitelji Kozma i Damjan u narodu poznati kao sveti vrači predstavljaju se na ikonama i freskama u srednjevjekovnoj odeždi s kovčežićima u kojima su nosili lijekove. Jedna od najpoznatijih fresaka s likovima svetih Kozme i Damjana nalazi se u Pećkoj patrijaršiji iznad sarkofaga arhijepiskopa Danila II. Današnji dan je po narodnom vjerovanju dobar za molitvu za ozdravljenje. Postoji i vjerovanje da danas nije dobro raditi teške fizičke poslove i da bez prijeke potrebe ne treba izlaziti iz kuće. Vozaču lidera Nove, Andrije Mandića, Mihajlu Čađenoviću, produžen je pritvor, saopštije njegov advokat Miroja Jovanović, najavljujući da će uložiti žalbu na odluku Višeg suda u Podgorici. Viši sud u Podgorici je naveo da Mihajla Čađenovića drži u pritvoru da ne bi ponovio krivično dijelo. A ja pitam taj sud kako upravo takva bojaza ne postoji i kod Sinđelićevog misterioznog prijatelja, Miloša Jovanovića koji je optužen u istom predmetu i slobodno se šeta Srbijom, saopštio je Čađenovićev advokat Miroje Jovanović. One navodi da više sud nije dao nikakve razloge za takvu svoju odluku. Iz toga ću hitno uložiti žalbu na rješenje o pritvoru, očekujem da apelacijeni sud Crne Gore isto usvoji. Čak i po Crnogorskom ustavu i naravno po međunarodnim konvencijama pritvor je izuzetna mjera i mora trajati što kraće. U lažnoj aferi državni udar pritvor se koristi kao metod pritiska na pritvorene osobe da priznaju ono što nisu uradili, kao i da lažno optuže one za koje znaju da su nevini, saopštio Jovanović. Ustavni sud Crne Gore bi 19. juna trebalo da održi sjednicu na kojoj će odlučivati o ustavnoj žalbi, koja je podnijeta protiv odluke o pritvoru za Mihajla Čađenovića. Nadam se da će odluka suda u Strasburu, koje su citirane u toj ustavnoj žalbi u korist Mihajla Čađenovića, imati veći uticaj na Ustavni sud od floskula specijalnog tužioca koje su dokumentima raskrinkane, zaključio je Jovanović. Prožajac Safet Kalić podnio je tri tužbe protiv države zbog štete koja je nastala na njegovoj imovini tokom trajanja sudskog postupka u kojem su on i članovi njegove familije oslobođeni optužbi za pranje novca. Pišu vijesti. To je vijestima potvrdila portparolka Podgoričkog osnovnog suda Anja Krkeljić, navodeći da Kalićeva supruga Mina i brat Mersudin nemaju podnijetih tužbi. Tokom petogodišnjeg sudskog procesa imovinom Rožajaca gazdovala je državna uprava za imovinu. Tužbe se odnose na štetu nastalu na Kalićevoj imovini i na otuđenje stvari iz njegovih objekata podnijete su protiv države, vlade i uprave za imovinu. Država još nije odgovorila na podnijete tužbe. Država je krajem ljeta 2011. godine privremeno oduzela imovinu Kalića, čija je vrijednost procijenjena na 28 miliona evra. Na spisku oduzete imovine bile su nakretnine u Rožajama, Podgorici i Ucinju na Svetom Stefanu. Kalići su u julu prošle godine pravosnažno oslobođeni optužbi za pranje novca. Mersudin i Amina Kalić uhapšeni su 27. jula 2011. godine zbog sumnje da su se od 2005. do juna 2011. udružili sa ciljem da putem bankarskog i finansijskog poslovanja prikriju način pribavljanja novca za koji su znali da je zarađen od poslova sa drogom u Njemačkoj. Hapšen je tada izbjegao Safet koji je bio u bjekstvu sve do kraja oktobra 2014. godine kada je uhapšen u Hapšanu Beču. Nešto kasnije izručen je Njemačkoj koja ga je tražila zbog šverca heroina 1994. godine. Njima je u oktobru 2016. godine počelo vraćanje privremeno oduzete imovine. Kalićima je tada vraćan hotel Rožaje, nezavršeni ski centar Turijak sa hotelom, odmaralište u Ulcinju, stanovi u Podgorici i na Primorju koje je država rentirala, Rožajski kafić Tyson, zemljište preduzeće Daut Daut i Mac Petrol, benzinska pumpa u Rožajama, automobili, platne i kreditne kartice, nakit i novac. Poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović nazvao je sramotnim ponašanje demokrata Kotor koji, kako je naveo pozitivne rezultate nove opštinske administracije u Kotoru, pripisuju isključivo sebi. Vučurović je naveo da demokrate, ne uvažavajući i ne poštujući činjenicu da su za te rezultate najmanje koliko i oni zaslužni funkcioneri DF-a u Kotoru. Kao posebnu gadost, kako je rekao, doživljavamo onaj dio reklamnog flajera demokrata koji je očigledno sastavljao kreativni tim iz Podgorice, koji je borbu za osnovna ljudska prava, a protiv nacionalne diskriminacije srpskog naroda, podvrgao šaljivim doskočicama stavljajući ih u direktnu vezu sa ubiranjem opštinskih prihoda. Rukovodđenje tom logikom značilo bi da rješavanje problema diskriminacije po nacionalnoj jezičkoj i vjerskoj osnovi direktno šteti naplati prihoda koji pripadaju opštini. Uloga Demokratskog fronta u vlasti je dominantna i to baš na onim pozicijama koje su najviše doprinijele pozitivnim rezultatima. I to je dokaz da se ne morate odreći borbe protiv diskriminacije, a da budete bastion u obračunu sa organizovanim kriminalom i korupcijom, nave Vučurović. Dodaje da je očigledna namjera stvarnog lidera demokrata da opravda za maskira i u krajnjem odvuče u zaborav to što njihov predsjednik Aleksa Bečić ne smije da kaže kojim jezikom govori, kojoj crkvi i narodu pripada. To se ne može opravdati, a naročito građani neće zaboraviti jednu takvu pojavu na političkom nebu Crne Gore. Odricanje od svega što krasi tradicionalnu Crnu Goru, kao zahtjev smo imali prilike i ranije da čujemo, i to od DPS-a i Mila Đukanovića lično. On je uz to imao i konkretnu ponudu za nas da uđemo u vladu, a naš odgovor i njemu i Bečiću i isti. Nema izdaje, nema prodaje, svega što su nam preci ostavili u amanet, tražila to američka ambasada, Janoš Bugajski i NATO ili ne. Ako smo obraneći naš nacionalni jezički i vjerski identitet odbili režim, ne vidimo racionalan razlog da oni iz opozicije koji u Kotoru vrše vlast zajedno sa nama gaje iluziju da će imati više uspjeha u prevaspitavanju građana Crne Gore kojima je stalo do morala i tradicije. Pogotovo nam je čudan taj obrt kod opozicijonih kolega koji su donedavno bili u stranci, koji su bile i tekako važne ove teme koje su njima postale očigledno nebitne danom osnivanje nove političke firme i dobijanjem smjernicama za djelovanje od pojedinih adresa koje su godinama radile protiv opozicije, ističe Vučurović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Briselu da je dobio čvrstu riječ predsjednika Europskog savjeta Donalda Tuska da će Srbija postati članica Europske unije kada ispuni obaveze. Vučić je na zajedničkoj konferenciji za medije sa Tuskom rekao da je zadovoljan razgovorima, ali da danas nije bilo moguće čuti konkretan datum. Postoji perspektiva i to je dobro, ali Srbija želi da dobije značajniju motivaciju, rekao je Vučić. Prenio je da se od Srbije očekuje završetak dijaloga s Prištinom kao i reforme u oblasti spoljne politike i vladavine prava. Istakao da Srbija može da završi reforme, ali da završetak dijaloga zavisi od druge strane. Sada je vrijeme da se razgovara sa kancelarkom Merkel i sa predsjednikom Francuske Emanuelom Macronom, primijetio je predsjednik Srbije. Evropska unija razumije poziciju Srbije, kaže, ali je potreban dodatni stimulans da bi naša zemlja završila posao. Vučić i Tusk sastali su se u zgradi Evropskog savjeta u Briselu. Sljedeće nedilje biće održana konstitutivna sjednica Kosovske skupštine, najavio je Ramuš Haradinaj, kandidat za premijera koalicije PAN, koja je na vanrednim parlamentarnim izborima osvojila najviše poslavničkih mandata, 39. Ramuš Haradina je konstitutivnu sjednicu parlamenta najavio nakon sastanka sa kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem, koga je, kako prenose prištinski mediji, uvjerio da ima potrebnu većinu za formiranje vlade. Vjerujem vrlo brzo, već sljedeće nedjelje nemamo potrebe da gubimo vrijeme. Znate, naš interes je da i za vladu glasamo odmah da se ne odlaže, saopštio je Haradina i nakon razgovora sa Tačijem. Haradina i nije saopštio tačan datum konstituisanja novog saziva skupština, a nakon razgovora kosovski predsjednik se nije oglasio. Za izglasavanje predsjednika Skupštine potreban je 61 glas od 120 poslanika. Isto toliko je potrebno i za formiranje nove kosovske vlade. Koalicija PAN, Demokratska partija Alijansa za budućnost i Inicijativa za Kosovo računaju na podršku 20 poslanika manjinskih zajednica i na nekolicinu poslanika drugih stranaka. Podizanje optužnice tužilaštva Bosne i Hercegovine protiv četvoro članova Komisije za sprovođenje referenduma o danu Republike Srpske je nepodnošljivo i neprihvatljivo za Republiku Srpsku, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dodik je u razgovoru za RTRS najavio da će se u skladu sa odlukom Narodne skupštine Republike Srpske svim raspoloživim sredstvima stati u odbranu optuženih ističe da optužnica protiv članova Komisije za sprovođenje referenduma u Republici Srpskoj samo govori o absurdu koji se zove Bosna i Hercegovina. Prema njegovim riječima, sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine izmislili su međunarodna zajednica u saradnji sa bošnjacima kako bi se putem neustavnih instalacija i protivno Dejtonu vršilo pravno i političko nasilje nad Republikom Srpskom. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv predsjednika i tri člana komisije za sprovađenje referenduma, tereteći ih za neizvršavanje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o neodržavanju referenduma o 9. januaru kao danu Republike Srpske. Optužnica je podignuta protiv Siniše Karana, Dragoljuba Reljića, Gorana Zmijanjca i Milana Petkovića. Referendum o danu Republike Srpske održan je 25. septembra 2016. godine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je u predmetu referendum obustavilo istragu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, premijerke Željke Cvijanović, srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladena Ivanića, kao i ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirka Šarovića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je ocijenilo da za njih ne postoji dovoljno dokaza da su svojim radnjama počinili izvršenje krivičnog dijela, pomaganje ili podsticanje održavanja referenduma. Istraga je obustavljena i protiv petoro narodnih poslanika koji su bili članovi Republičke komisije za održavanje referenduma jer njih štiti poslanički imunitet. Svi požari u Podgorici za sada su pod kontrolom, a vatrogasci su i dalje na terenu. Tokom prethodne noći registrovano je ukupno 34 požara. Jak sjeverni vjetar koji je duvao u Podgorici otežavao je gašenje požara. Aktivni su požari na području Pipera između Rogama i Pričelja, Malom i Brdu Zelenika. Dežurni komandir smjene Zdravko Blečić kazao je za televiziju Crne Gore da su na svim lokacijama sačuvani objekti i infrastruktura. Na teritoriji Podgorice tokom noći bilo je ukupno 34 požara. Prema našim statistikama ovo je rekordan broj za noćna dežurstva. Požari su bili u gradskom jezgru na području Tološa, Zabjela, Zlatice, Zagoriče i Gornje Gorice, kazao Situacija u pojedinim trenucima tokom noći bila je kritična. Gradonačelnik Podgorice Slavoljub Stijepović, koji je do kasno u noć bio na terenu, apelovao je na građane da pomognu vatrogascima u gašenju požara. Vrijeme si jutra, pretežno sunčano, od sredine dana umjeren, ponegdje pojačan razvoj oblačnosti, a u popodnenim satima i tokom noći uslovi za lokalno, kratkotrajno kišu i grmljavinu prvenstveno u sjevernim i centralnim predjelima. Vjetar povremen umjeren na jugoistoku i pojačan sjeverni, krajem dana u pojačanju. Jutarnja temperatura od 8 do 24, najviša dnevna od 20 do 35 stepenih. Podgorica pretežno sunčano uz umjeren razvoj blačnosti, a uglavnom tokom noći mala mogućnost za kratkotrajno kišu ili pljusak i grmljavinu. Vjetar povremeno umjeren sjeveroistočni tokom noći u pojačanju. Jutarnja temperatura oko 24, najviša dnevna do 35 stepenih. Bilo je to sve u ovom izdanju novosti. Više možete pročitati na našem sajtu srpskenovine.com. Želim vam prijetan dan.